Jeromonah Ignatije Šestakov. O bogatstvu. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. U današnjem evanđelju čuli smo o tome kako je Hristu prišao jedan blagočestivi mladi čovek, mladić, i upitao ga: Učitelju blagi, kako hoću dobro da činim da imam život vječni? Sveto evanđelje po Mateju. I Gospod je počeo da mu nabraja zapovesti: ne ubij, ne čini preljubu, ne kradi, ne svedoči lažno, poštuj oca i mater i ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. A mladić je odgovorio Hristu: sve sam ovo sačuvao od mladosti svoje, šta mi još treba? Tada mu Gospod reče: ako hoćeš savršen da budeš, idi prodaj sve što imaš i podaj siromasima, i imat ćeš blago na nebu, pa hajde za mnom. Sveto evanđelje po Mateju. A mladić, čuvši ove reči, postade žalostan i ne pođe za njim. Ražalostio se, jer je imao veliko imanje i bio je bogat čovek. I videvši to, Hristos je rekao svojim učenicima: još vam kažem, lakše je kamili proći kroz iglene uši, nego li bogatome ući u carstvo nebesko. Sveto evanđelje po Mateju. Učenici i svedoci ovog događaja su se užasavali i govorili su: ko se uopšte može spasiti? I Gospod im reče: ljudima je ovo nemoguće, a Bogu je sve moguće. Sveto evanđelje po Mateju. Bogatstvo je često prepreka na putu ka carstvu nebeskom. Čak i ako čovjek živi blagočestivo, ne narušava nikakve zapovesti Božije poput ovog mladića, ipak bogatstvo osvaja njegovo srce, počinje da vlada njegovim životom. Takvom čoveku ono predstavlja prepreku za spasenje. Sada su bogatstvo i materijalna blaga postali vrlo važan deo čovekovog bitisanja i čini se kao da je ceo svet usmeren na to, to jest više blago, da se obogati i obezbedi sebi što više materijalnih dobara. Ali povećanje broja bogatih ljudi nije jednako povećanju broja srećnih ljudi, tim pre ljudi koji se spasavaju idu za Hristom. Kako su često bogati ljudi nesrećni? Kako su nesrećna njihova deca? Kako su nesrećni njihovi bližnji? Kako su nesrećni ljudi koji sa njima žive i rade? I kako često mnoge milione drugih ovi ljudi čine nesrećnim već u ovom životu radi bogatstva. Čujemo stroge i u isto vreme ispunjene ljubavlju reči Spasitelja o tome da je takvom čoveku teško da uđe u Carstvo nebesko. Mnogi pravoslavni hrišćani, također bogati, misle da je dovoljno da prilože nešto za crkvu, kao da plaćaju danak smatrajući da je on dovoljno za spasenje. Ipak Gospodu to nije ugodno. Njemu je ugodno kada mu ispunjavamo svoje srce božanskom blagodaću i kada ga čistimo. Zato se takvim ljudima koji se samo materijalno trude da pomažu crkvi, često srcem puni prljavštinom, zavišću, zlobom, bludom, preljubom, i iz njega izlazi pakost i gramzivost. Takav čovjek sa jedne strane je vrlo moćan i bogat, a sa druge strane duboko nesrećan. On misli da vlada bogatstvom, dok zapravo bogatstvo vlada njime. On je rob i primorava sve oko sebe da budu robovi tom bogatstvu, umjesto da budu slobodni ljudi u Duhu Svetom, da očiste svoje srce i ispune ga božanstvenom blagodaću, da iz njihovih srca izlaze ljubav, milost, praštanje. Da se svi raduju, jer bi gledajući takvog čoveka vidjeli u njemu lik i podobije Božje, vernog učenika Hristovog. Citat iz 62. psalma. Kada raste bogatstvo, ne dajte da vam srce prione za nje. To govori prorok David. Uz bogatstvo koje nakupljamo, ne treba da i srce svoje ostavljamo u banci, da ga ostavljamo na štednju, jer je naša duša besmrtna i nema cenu. Upravo nju Gospod čeka da se sjedini s njom
i da krene za njim. Apostol Pavle govori, u svetu i svakojako navikoh, i sit biti, i gladovati, i izobilovati, i nemati. Čovek se može navići i na jedno i na drugo. U bogatstvu može živeti čovek, ispasavati se, ispasavati druge ljude i učiti druge evanđelskoj istini, kao što je to učinio apostol Pavle. Zato je potrebno ono što je rekao Hristos, ne samo ne činiti zla, ne samo ne narušavati zapovesti, već on očekuje više. On govori, razdaj siromasima svoje bogatstvo i kreni za mnom. Svaki čovek koji dobije bogatstvo, treba da shvati da mu ga pre svega Gospod daje, kako bi mogao još nekome nešto da pruži i da bi umnožio to bogatstvo za dobro svojih bližnjih i radi spasenja svoje besmrtne duše. Amin. Jeromonah Ignatije Šestakov sa ruskog Iva Bendelja.